U cilju nastavka izgradnje Ahi Evran Velikir Šehir džamije u Olovu, savjetnik za vjerska pitanja u ambasadi Republike Turske u Bosni i Hercegovini dr. Yunus Keleš i glavni imam Međlisa Islamske zajednice Olovo Esad Efendija Pepić boravili su od 6. do 10. septembra u Istanbulu i Ankari. Tom prilikom su ih između ostalih primili predsjednik Dijaneta, Uprave za vjerske poslove profesor dr. Ali Erbaš, zatim vršilac dužnosti generalnog direktora Dijanet Vakufa Mehmet Eginc i generalni sekretar Svjetskog saveza turskih općina dr. Fahri Solak. Efendija Pepić je domaćine informisao o toku i problematici u izgradnji džamije u Olovu, a na sastanku je konstatovano da bi bilo dobro raditi u dogovoru sa bivšim načelnikom Kiršehira i Dijanet Vakufom u iznalaženju sredstava za nastavak gradnje džamije u Olovu. Turska delegacija je iskazala radost i dala obećanje da će radovi na projektu biti nastavljeni, a u konačnici i završeni. Podsjećamo, izgradnja džamije u Olovu je počela krajem 2017. godine i njen veliki dio je izgrađen. Nažalost, od aprila 2019. godine radovi su usporeni jer je došlo do promjene vlasti u Kiršehiru, te su nastali financijski problemi. Također, globalna pandemija izazvana koronavirusom, poplave, zemljotresi i veliki požari u Turskoj, neki su od razloga zastoja izgradnje džamijskog kompleksa u Olovu.